Ni ova jedna rasprava vezana za nacrt odluke o budžetu grada Valjeva za sljedeću godinu nije mogla proći bez ekoloških nedoumica. Da li se ove svrhe izdvaja dovoljno novca i koliko se radi na problemima koji su u našem gradu prisutni i više decenija? Uobičajena su pitanja od brojnih aktivisti i nevladinih organizacija u toku ovakvih skupova. Kako su dodali ni zakonski se ne stoji sjajno, naročito kada se govori o planu kvaliteta vazduha. Taj plan kvaliteta vazduha je trebao da važi od 2022. do 2027. Sada govorimo o budžetu za 2024. Mi plan kvaliteta vazduha nemamo. Ono što još hoću da podsjetim pre nego što pitam, a svakako je nekako u vezi jedno sa drugim, to je, u stvari tražim pojašnjenje programa 6, zaštita životne sredine, programska aktivnost, upravljanje zaštitom životne sredine, 04-01-0001. 2.600.000 dinara je predviđeno, između ostalog, za izmirenje obaveza iz plana kvaliteta vazduha. Ako imamo u vidu da je 2021. budžetom planirano 1.400.000 dinara, između ostalog, za plan kvaliteta vazduha, 2022. 1.600.000 dinara sa istim obrazloženjem, 2023. 2.500.000 dinara, ove godine 2.600.000 dinara. Govorimo o planu kvaliteta vazduha, govorimo o akcionom planu za sprovođenje plana kvaliteta vazduha, a plan kvaliteta vazduha i dalje nemamo. U situaciji kada znamo da je kvalitet i te, nažalost, reka vrlo bliza kvalitetu vazduha, dakle one su neupotrebljive, mi imamo nacrt odluke o budžetu u programu tom čuvenom 6 koji je namijenjen za zaštitu životne sredine, da je opredeljeno nešto jedva više od 1%. U nacrtu samo, jedva više od 1%. Preporuka je da to bude ministarstvo, da bi se uopšte kreirao budžetski program, da to bude 5%. Kada se posmatra u nacrtu prošle godine šta smo imali, kakav je bio nacrt, pa i rebalansi, taj udeo je rastao čak i preko 5%. A nažalost, kad se pogleda izveštaj koji je administracija napravila o realizaciji budžeta u period za ovu godinu, januar, septembar, vidi se da je ta realizacija vrlo slaba. Od iste organizacije čuo se i predlog koji će, kako istako u odgovorima i gradonačelnik Lazar Gojković, biti razmotren kako bi uticali na manji stepen aerozagađenja. Mi bismo hteli da predložimo da grad Valjevo, baš zbog ovog pitanja aerozagađenja, jednostavno ukine taksu koja se izdvaja, odnosno trošak koji se nameće građanima kao priključak za grejanje. To je gradska politika, grad je i osnivač preduzeća, on apsolutno ima svaku ingerenciju i to može da učini bez ikakvih problema sa minimalnim restrukturiranjem troškova, tako da je to jedan od načina kojim možemo da se borimo protiv ovog problema. Podsjetit ću vas, u Valjevu trenutno je toplovodna mreža razvijena tako da postoji još 50.000 metara kvadratnih koji bi mogli ovog momenta da se priključe na toplovodnu mrežu i da se skinu sa drugih goriva, što bi sigurno u mnogome uticalo na smanjenje zagađenog vazduha, barem u ovom užem centru grada. Pored ovih tema mogle su se čuti zamjerke da izostaje zapisnik, odnosno izveštaj sa prošlogodišnje javne rasprave, kao i odgovori na brojna pitanja koja su tada postavljena.